pad potrošnje i cijene energenata, pad industrije, zatvaranje granica i usporen transport. Sve to naštetilo je izvozu iz Bosne i Hercegovine. U prvih 8 mjeseci u odnosu na prošlu godinu izvoz je smanjen u iznosu od 1,1 milijarde maraka, a u istom periodu uvezli smo manje robe za 2,3 milijarde. Austrija i Njemačka su zemlje s kojim bilježimo suficit. Poslije njih je Italija sa nekih 68% gdje imamo vanjsko-trgovinsku razmjenu, ali po obimu razmjene Hrvatska je i dalje na mjestu broj 1, Srbija, Njemačka, Slovenija, Italija. Dakle, to je redoslijed po obimu razmjene. Uprava za indirektno oporezivanje tvrdi da je izvoz iz Bosne i Hercegovine u prvih 6 mjeseci ove godine manji za 922 miliona. Ako te podatke uporedimo sa podacima iz 8 mjeseci prošle 2019. godine, onda je došlo do pada uvoza u ovoj 2020. godini za nešto više od 17%. Isto tako, u promatranom periodu došlo je i do pada izvoza. U 8 mjeseci 2020. godine naša privreda je ukupno izvezla 6 milijardi i 787 miliona maraka. A izvozno orijentisane kompanije u BiH tek će pokazati prave posljedice koronavirusa. Najpogođenija je industrija tekstila, odjeće, kože i obuće, koja direktno ovisi o uvoznim sirovinama. U Privrednoj komori Federacije tvrde da rješenja ima i za kompanije iz metalskog sektora, industriju namještaja te automobilsku industriju. Sektor je direktno vezan za globalne lance dobavljača. Da bi privukli eventualno sebi i ugovore koji su do sada bili orijentisani ka Dalekom istoku. Znači, zato je to šansa u Bosni i Hercegovini i mi poteze koje kompanije sada rade na tom polju mogu biti vidljive tamo negdje za 2 godine. Situacija se stabilizuje. Sa odmicanjem godine raste i nada da će Bosnu i Hercegovinu u pogledu i izvoza i uvoza u decembru dostići rezultate iz decembra prošle godine. Važno je sad sačuvati likvidnost naših kompanija jer postepeno se stabilizira tržište u Evropskoj uniji, ono će izići iz recesije i prestankom pandemije COVID-19. Tako da kad izađemo iz recesije, tada će biti važno koje će to kompanije i zemlje dobavljači biti, da kažem, konkurentni i solventni da mogu nastupiti na tim tržištima. A izlaz i spas za BiH ekonomiju u vremenu pandemije su prema tvrdnjama stručnjaka poticaji, ali i analize za dalje. Kako se u vremenu krize osloniti na sopstvenu ekonomiju? Podatke koje smo vidjeli u prilogu analizirat ćemo sa ekonomskim stručnjakom Draškom Ačimovićem. Dobroveče, gospodine Ačimović, hvala vam što govorite za našu televiziju. Evo, kao što smo već čuli, prema podacima Vanjsko-trgovinske komore, izvoz iz Bosne i Hercegovine drastično je pao. Kako vi cijenite odgovor države na sve ovo? Da bismo razumjeli stvari koje su vezane za poljoprivredu i da bi razumjeli kako funkcionišu unutar Europske unije i kako ih možemo primijeniti unutar Bosne i Hercegovine, moramo napraviti tu komparaciju. Znači, poljoprivreda je jedini sektor unutar Europske unije koji je u potpunosti centralizovan. Znači, sve zemlje članice moraju sređivati tu zajedničku poljoprivrednu politiku na nivou Europske unije. Ne mogu samostalno raditi i to je vrlo, vrlo važan moment da bismo razumjeli kako uopšte funkcioniše to na nivou Europske unije. Oko 40% cjelokupnog budžeta Europske unije odlazi na poljoprivredu. Zajednička poljoprivredna politika je formirana još 1962. godine i formirana je da zaštiti poljoprivredne proizvođače, njihove cijene i da im omogući slobodan rad. Znači, to su bili nekakvi početni uslovi. Poslije toga, ili u trenutnim okolnostima, tu ima još mnogo drugih segmenata kao što su klimatske promjene, kao što je omogućavanje izvoza na treća tržišta evropskih poljoprivrednih proizvoda. I to, jednom riječju, evropska poljoprivreda, poljoprivreda Evropske unije je centralizovana. Na način da je centralizovana, možete planirati, znači, omjere koji će vam ostati unutar Evropske unije, šta ćete izvoziti i imate mogućnost da planirate. Kada je riječ o domaćoj proizvodnji i plasmanu domaćih proizvoda, kako zaštititi domaće proizvode? Kakva su evropska iskustva sa kojima ste se susretali tokom vašeg diplomatskog djelovanja?
Baš na osnovu ove evropske zajedničke politike poljoprivrednih proizvoda, ona ne samo da štiti poljoprivrednike sa određenim subvencijama koje daje direktno poljoprivrednicima, ne poljoprivrednom sektoru pa da on raspoređuje, a direktno poljoprivrednicima, koji zadovoljavaju kriterije. Znači, ti kriteriji su između ostalog i kvalitete. Ne možete vi reći kupujemo domaće, pa proizvoditi nekvalitetne stvari i po cijeni uvoznih koji su, na primjer, kvalitetni. Znači, moramo imati jednu politiku, kao što ima Evropska unija tu politiku za poljoprivredu, da se tačno zna šta se finansira. Kvalitet se finansira i cijena ako je taj kvalitet nemoguće dostići u trenutnim okolnostima. Na taj način bi mi faktički sa jednim dugoročnim planiranjem, ja bi još jednom podvukao, za to sve nam je potrebno planiranje. Ako nemamo jednu politiku planiranja, da znamo tačno u kom momentu je potrebno i kome direktno dotirati, pomoći, organizovati, jer nije samo to. Ruralni razvoj je jako važan. Znači, domaća proizvodnja vam je vezana za ruralni razvoj. Ako vi ne razvijate sela, ako vi ne razvijate i ne dajete mogućnost ljudima da žive u tim područjima, vi automatski nećete imati ljude koji će vam obrađivati, koji će vam to proizvoditi. Tako da, ja bih podvukao, to je jedan, moramo početi sistematski raditi, ovo sve što radimo je haotično i uzročno posljedično faktički. Jedna od ekonomskih tema o kojoj se posljednjih dana mnogo govori, to je mini Schengen. Kako vi gledate na to i da li Bosna i Hercegovina treba biti dio tog? To je mini Schengen ili Zapadni Balkan. Schengen je najvažniji projekat za Bosnu i Hercegovinu. Bosna i Hercegovina najviše može dobiti od tog projekta jer nema nikakvih stranih investicija. Bosna i Hercegovina nema stranih investicija. Niko ne dolazi da investira. Znači, samo možemo imati korist od toga svega. Broj dva, vrlo često se u javnosti manipuliše, pošto ljudi nisu upoznati šta je uopšte mali Schengen ili Zapadni Balkan Schengen, kako će se možda zvati u budućnosti, jer je vezan za projekat Zapadnog Balkana. To je međunarodni projekat, nije to nikakav interni projekat. Da su taj projekat u startu podržali Albanija, Srbija i Sjeverna Makedonija, evo sad se pridružilo i Kosovo, Crna Gora će se pridružiti po formiranju vlade, koliko imamo informaciju, i faktički ostaje jedino Bosna i Hercegovina, koja je ispustila jedan ogroman period vremena da se uopšte priključi jednoj inicijativi koja je za nju najbolja. Jer ako pogledamo Srbiju, na primjer, koja ima najveći priliv stranih investicija, ne samo u regionu, nego prema Financial Timesu, ima najveći priliv za prošlu godinu stranih investicija u cijeloj Evropi. Za Srbiju je interes da te strane kompanije koje su unutar Srbije, da imaju mogućnost geoekonomskog proširenja, znači na tržište oko zemalja, oko Srbije. To je njihov interes. Za Bosnu i Hercegovini je ogroman interes da filijale, da kćerke tih firmi koje su trenutno tamo, svjetskih firmi, da dođu u Bosnu i Hercegovinu. Oni neće doći u Bosnu i Hercegovinu u sadašnjim okolnostima. I zato i ne dolaze. Znači, moramo im omogućiti nesmetani protok roba, ljudi. To mi je jedan cijeli sklop koji u ovom momentu za mnoge izgleda nemoguć, zato što se tamo dižu tenzije, ta ratno-huškačka, besmislena politika i sve ostalo. Mora se omogućiti svakoj kompaniji da ima ravnopravne uslove rada u bilo kojoj drugoj zemlji. Znači, ako bosansko-hercegovačka firma želi da otvori, na primjer, u Crnoj Gori svoju firmu, njeni uslovi rada moraju biti identični crnogorskim uslovima. Znači, ne treba biti nikakve diskriminacije, prava, ljudska prava se moraju poštovati. I to je identičan način kako je pravljen Schengen unutar Evrope. Znači, identičan je sistem. Mali Schengen ili Zapadni Balkan Schengen je dio međunarodnog projekta da se napravi prvo jedna ekonomska saradnja unutar našeg regiona, da dođe do jednog pomirenja, da dođe do jednog kvalitetnijeg odnosa između država, i ako pokažemo da smo u stanju to da napravimo, onda ćemo se priključiti kao cjelokupni region takozvanom Velikom Schengenu ili Zapadnom Schengenu. Evo jedna zaista opsežna analiza. Hvala vam mnogo što ste govorili za našu televiziju. Hvala vam najljepša.
Kriza izazvana pandemijom koronavirusa traje duže nego što se očekivalo. U pojedinim zemljama biće potrebne godine, prije nego što njihove ekonomije ponovo počnu rasti, izjavio je prvi zamjenik direktora Međunarodnog monetarnog fonda Jeffrey Okamoto. MMF je izdvojio 90 milijardi dolara za hitno finansiranje skoro 80 zemalja, ali nastavlja i dalje da radi sa zemljama članicama na obuzdavanju pandemije i njihovih posljedica. Sve banke u Federaciji u prvoj polovini godine zaradile su 105,5 miliona maraka, što je za 76,2 miliona maraka ili 41,9% manje u odnosu na isti period 2019. godine. Iskazana ukupna neto dobit iznosila je 106 miliona maraka u 14 banaka, a gubitak je iskazala jedna banka u iznosu od 0,5 miliona maraka. Na dan 30.6.2020. godine krediti iznose 15,2 milijarde maraka. Isti su ostvarili smanjenje od 30,2 miliona maraka ili 0,2% u odnosu na kraj 2019. godine. Premijer Federacije Bosne i Hercegovine Fadil Novalić izjavio je da za ublažavanje negativnih efekata pandemije spreman je paket od 440 miliona maraka direktne podrške iz federalnog budžeta. Prema Novalićevim riječima, mjere će kroz programe utroška sredstava podržati turizam, ugostiteljstvo, izvoz, prehrambenu industriju i saobraćaj.